Repertoar benda Daniel Spear Brass je istovremeno neobičan i privlačan. Inspirisan je muzikom pet vijekova, renesansnim i baroknim dijelima, te dijelima klasičnih, romantičnih, savremenih kompozicija, kaže se u informaciji o ovom bendu. Dakle, danas imamo različitih stilova, malo jazz muzike, filmske muzike i svjetske muzike, a naš bend inače i mi kao muzičari već smo 30 godina u ovom. I eto, i ocirat ćemo jednu super poznatu pjesmu iz Grčke koja se zove Misirlu, koju smo trebali nastupati sa mladim muzičarima iz Tuzle. A inače sviramo, dakle, ventilske instrumente, pa ćete imati priliku da čujete trubu, trombon i druge instrumente. Duvači nastupaju u koncertnim dvoranama, crkvama, dvorcima i trgovima, bilježe veliki broj nastupa u svojoj zemlji i širom Europe. U srijedu se na Trgu slobode slušao i jazz i pop rock i prepoznatljivi evergreeni. Pored grada, partneri u organizaciji Dana Pečuha u Tuzli su javna ustanova Centar za kulturu, Narodno pozorište Tuzla i Udruženje građana Kuća plamena mira. Podsjećamo da se sve događa na inicijativu Ureda zamjenika državnog sekretara za kulturu diplomaciju pri Ministarstvu vanjske trgovine i vanjskih poslova Mađarske.